Allah te bareke ve teala me je iskušao, pa sam od juče taj ders počeo držati samome sebi, a to nije isto. Ovaj moj sin Jahja svjedočim pred Allahom subhanahu wa ta'ala, a i pred svima vama, da je bio pokoran Allahu, da je klanjao namaz, da je učio Kur'an i bio dobar učenik naše gazi Isa Beg Medresa, to njegovi profesori dobro znaju. Bio je pokoran svojim roditeljima i mi smo zadovoljni njime i molim Allaha tebareke ve teala da on bude na ahiretu zadovoljan njime. Nije Allah tebareke ve teala nama uzeo Jahju. Jahja se vratio onome koji ga je stvorio. Nama ga je dao na emanet 17 godina da uživam u njegovom društvu i hvala mu na tome. Bilo je to prelijepo društvo, Allaha molim da bude šefadija meni i mojoj familiji i svima onima koji su ga poznavali na sudnjem danu. Još jednom hvala vam, da vam Allah podari svako dobro, da vam sačuva familije, podari zdravlje. Naš običaj jeste da pitamo hoćete li mu halalit. Ovo moje dijete je bilo jako dobro i oni koji su ga poznavali znaju da je bilo ahlakli i dobro. Mi od njega nikada, alhamdulillah, u 17 godina nismo imali ni jedan problem, ni jednu sekiraciju. I mi njemu nemamo šta halaliti. Ali opet, ako je nekome nešto nažal učinio, molim Allaha da mu oprosti i da ga primi kao šehida, a mi ga Allahu tebareke ve teala prepuštamo nakon ovoga dana. Allah vam da